Sledi dnevna informativna emisija Dan. Poštovani gledalci, pratite dnevnu informativnu emisiju Dan. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će vanredni izbori u Srbiji biti najverovatnije održani 24. aprila. Gostujući na radioteleviziji Srbije, Vučić je kazao da će vlada Srbije u naredna dva dana uputiti predsedniku Tomislavu Nikoliću obrazloženi predlog za raspuštanje Skupštine. Srbija mora da bude ujedinjena. Hoću da građanima postavimo jasne ciljeve. Naš je zadatak da pokažemo koji nam je put u budućnost u naredne 4 godine, kazao je premijer. Cilj predloženog zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave je profesionalizacija i depolitizacija službenika na lokalnom nivou, kazala je danas ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički. Ona je u Skupštini Srbije, obrazlažući predlog tog zakona, istakla da se odgovorna, funkcionalna i efikasna uprava ne može obezbediti samo jednim zakonom, ali da je to prvi korak i da će uslediti propisi koji će doprinositi usavršavanju službenika i modernizaciji službe koje pružaju usluge građanima i upravljaju državnim resursima. Kako je predloženo, novi propisi o zaposlenim u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave primjenjivaće se od 1. decembra 2016. godine. Službenici će, kako je istakla Kori Udovički, biti jedini profesionalci u upravi na lokalnom nivou, a postojeći i nameštenici i funkcioneri. Postojeće i jasni kriterijumi za zapošljavanje službenika, njihovo napredovanje na osnovu rezultata rada i usavršavanja, kazala je Kori Udovički i dodala da je predviđen konkurs i za zapošljavanje službenika na položaju da bi se izabrali najbolji kandidati. Biće formiran i savet za stručno usavršavanje zaposlenih na lokalu. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je noćas da predstavnici zapadnih zemalja sugerišu Srbiji da spusti ton na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i upitao da li se takvi saveti daju samo Beogradu ili i Prištini. Vi znate da pred svaku sednicu Saveta bezbednosti sa raznih strana iz Velike Britanije i SAD-a dolaze određene sugestije da nastupamo s pomirenjem, da spustimo ton. Da li vi te savete dajete samo nama ili i Prištini? Rekao je Dačić posle rasprave ambasadora nakon izveštaja generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o Kosovu. Zamolio bih predstavnike Velike Britanije, SAD-a i Evropske unije da kada govore s predstavnicima Srbije uoči ovakvih sednica, da imaju u vidu da Srbija ne može biti vreća za udaranje od strane predstavnika kosovskih institucija, rekao je Dačić. On je povodom oštrog nastupa kosovske ambasadorke u Sjedinjenim američkim državama Fiore Čitaku rekao da koliko god Srbija pokušava da pruži ruku, mi nemamo kome da je pružimo. Kakve sad veze Srbije ima sa vašim problemima u Prištini? Kakve veze ima Srbija što ne možete da održite jednu sednicu parlamenta bez suzavca? Srpska delegacija je tamo najkonstruktivnija, rekao je Dačić. Također je rekao da Čitaku deli lekcije Srbiji povodom svedoka na suđenjima, a da zna šta se desilo svedocima u slučaju Haradina i pred Haškim tribunalom. Dobro znate koliko je srpskih istorijskih i verskih spomenika na Kosovu. Šta hoćete da kažete? Da 200.000 Srba ne treba da se vrati na Kosovo, rekao je Dačić. Ambasador Nemačke u Srbiji Axel Dittmann izjavio je da Berlin ne traži da Srbija prizna Kosovo, ali da je zajednički stav Evropske unije da između Beograda i Prištine treba da dođe do sveobuhvatne normalizacije odnosa. Dittmann je za N1 rekao da je normalizacija odnosa Beograda i Prištine važna kako bi Srbija postala članica Evropske unije i da je zato bitno da proces normalizacije odnosa i proces pristupanja Evropskoj uniji idu paralelno. Kada je reč o odnosima Srbije i Rusije, Dittmann je rekao da je Srbija donela veoma važnu stratešku odluku da bude član Evropske unije i podsjetio da su sve zemlje članice prenele deo suvereniteta na tu zajednicu kako bi se donosile zajedničke odluke.
Srbija sa Rusijom ima dobre odnose i to je okej za nas. To je ne sprečava da bude član Evropske unije, ali postoje zajednički stavovi koji se moraju sprovoditi. Ono što treba da bude jasno jeste da se Srbija, kako nastavlja evrointegracije, mora prilagoditi stavovima Evropske unije. To je deo tog puta, naveo je Dietmann. Govoreći o izbegličkoj krizi, Dietmann je rekao da zatvaranje granica nije rešenje i da se Nemačka zalaže za sistemski pristup i saradnju na evropskom nivou. Vlada Srbije je u ovoj godini, koja je proglašena godinom preduzetništva, opredelila za podršku privatnoj inicijativi više od 16 milijardi dinara, od kojih je oko 4,4 milijardi bespovratno, izjavio je danas ministar privrede Željko Sertić. On je u Privrednoj komori Srbije na predstavljanju godine preduzetništva kazao da će 11,38 milijardi dinara biti opredeljeno za kredite i garancije. Danas krećemo sa 33 vida različite finansijske i nefinansijske pomoći koje će se zasnivati na tri stuba, rekao je Sertić. On je kazao da će prvi stub razvoja preduzetništva biti unapređenje poslovnog okruženja u koje spadaju regulisanje zakonodavnog i regulatornog okvira, unapređenje administrativnih procedura, uključenje poslovnog sektora u kreiranje politike i programa, kao i razvoj poslovne infrastrukture. Sertić je rekao da je drugi stup direktna podrška poslovnom sektoru koja će biti finansijska i nefinansijska i namenjena je onima koji tek započinju poslovanje, ali i onima koji već posluju. Dodao je da je treći stup podrške razvoj preduzetničkog duha kroz edukacije, promociju događaja i projektne aktivnosti. Sertić je rekao da će sve što će se realizovati biti javno i moći će da se prati preko sajta www.godinapreduzetništva.rs koji je od danas aktivan. Tokom prošlonedeljne kontrole, komunalni policajci u Nišu napisali su 47 prekršajnih prijava protiv taksista zbog neispunjavanja potrebnih uslova tokom rada, saopšteno je danas. Izdato je 6 prekršajnih naloga za pravna lica u iznosu od 50.000 dinara, 6 prekršajnih naloga za odgovorno lice u pravnom licu u iznosu od 5.000 dinara, 7 prekršajnih naloga za preduzetnike u iznosu od 10.000 dinara i 28 prekršajnih naloga za fizička lica u iznosu od 5.000 dinara. Kazne su napisane zbog neposedovanja predviđene dokumentacije ili zato što nisu bila vidno istaknuta obeležja koje predviđa odluka o taksi prevozu putnika na teritoriji grada Niša. Odeljenje komunalne policije grada Niša u svom saopštenju upozorava sve taksi prevoznike da se pridržavaju odluke o taksi prevozu putnika na teritoriji grada Niša, a u skladu sa članovima 19, 20 i 21 te odluke. Gradonačelnik Leskovca obišao je danas radove na parternom uređenju centra u selu Turekovac. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas je obišao selo Turekovac gde se izvode radovi na uređenju trga. Cvetanović je kazao da se lokalna samouprava trudi da unapredi uslove života i rada pored gradske i u seoskim sredinama. On je podsjetio da je u Turekovcu počela izgradnja kanalizacione mreže u dužini od 3 km, asfaltiran je put ukupne dužine 600 metara, uklonjena je deponija, a zamenjena je i stolarija na zgradi seoske osnovne škole i urađeno centralno grejanje. Trudili smo se da ispravimo ono što smo mogli u posljednje 3 godine. U Turekovcu smo uradio zajedno sa svojim timom neke značajne projekte. Počeli smo izgradnju kanalizacione mreže, postavili smo cevi u dužini od 3 km, asfaltirali put u dužini od 600 metara, uredili smo atarski put u dužini od 1800 metara. Deponija kod mosta koja je predstavljala jedno veliko ruglo za naše mesto je očišćena. Nedavno smo preko Agencije za lokalni ekonomski razvoj zamenili deo dotrele stolarije u osnovnoj školi Đura Jakšić, a pre 2 godine ova škola dobila je i parno grejanje, znači u vreme kada smo mi preuzeli odgovornost. Popločavanje seoskog trga, kako je kazao gradonačelnik, realizuje se preko Agencije za lokalni ekonomski razvoj. Vrednost investicije je 2,4 miliona dinara, a izvođač radova je SNL graditelj iz Leskovca. Na jučerašnjoj 23. sednici Skupštine opštine Vlasotince
Odbornici su razmotrili i većinom glasova usvojili predlog odluke o izmjeni i dopune odluke o budžetu za 2016. godinu, predlog odluke o opštinskoj upravi, predlog odluke o pripajanju javnog preduzeća Čistoća, preduzeću Komunalac, predlog odluke o subvencijama za ovu godinu, kao i predlog odluke o komunalnim delatnostima na teritoriji grada. Usvojeni su i izveštaji o radu Centra za socijalni rad i Doma kulture, kao i razrešenja i imenovanja pojedinih direktora u javnom sektoru. Odbornici Skupštine opštine Vlasotince na sinoćnjoj, verovatno posljednjoj sednici u ovom sazivu, usvojili su rebalans budžeta u iznosu od 18 miliona 411 hiljada dinara. Tako ukupni prihodi u budžetu sada iznose 862 miliona, a ukupni izdaci 911 miliona dinara. Deficit od 49 miliona pokriva se zaduženjem kod poslovnih banaka, pojasnio je opštinski većnik Boban Petrović. Odbornici su dali saglasnost da se izvrši statutarna promena kojom bi se javno preduzeće Čistoća pripojila javno-komunalnom preduzeću Komunalac. Statusi vršilaca dužnosti direktora preduzeća produženi su dosadašnjim čelnim ljudima Komunalca, Direkcije za urbanizam i izgradnju Čistoće, Doma zdravlja i Sportsko-rekreativnog centra Vlasina. Odbornici su usvojili i plan kapitalnih investicija opštine Vlasotince za period od 2016. do 2020. godine, kao i program razvoja sporta od 2016. do 2018. godine. Izložba pejzaža pod nazivom Horizont diplomiranog master slikara Jovice Ilića biće otvorena od 2. do 17. marta u Leskovačkom kulturnom centru. Na otvaranju izložbe u 18:30 će učestvovati stvaraoci iz oblasti poezije i muzike svojim stvaralačkim delima. Izložba slika je tematski fokusirana samo na pejzaž u kom je Jovica istraživao ono što je esencijalno i metafizičko u njemu. Folklorni sastav sportskog društva Mladosti iz Bosilegrada gostovao je početkom ove nedelje na prijateljskom druženju u Aleksincu. Za mnogobrojnu publiku u Domu kulture u Draževcu, kulturno-umetnička društva iz Aleksinca i Bosilegrada prikazala su bogatstvo svog kulturnog stvaralaštva i raskoš autentičnih narodnih nošnji. Publici su se predstavili folklorni ansambl Mladosti iz Bosilegrada, kulturno-umetničko društvo Branko Radičević Ratare i kulturno-umetničko društvo Biser Draževac iz opštine Aleksinac. Pored folklornog dela, članovi folklorne sekcije Mladost su sa domaćinima obišli Rusku crkvu, manastir Sveti Roman, hram Svetog Arhanđela Mihajla i upoznali se sa kulturnom istorijom grada Aleksinca. Miroslav Kocić, plivač plivačkog kluba Dubočica, osvojio je bronzanu medalju u finalnoj trci na 50 metara prsnim stilom na otvorenom prvenstvu Srbije u Beogradu. Ispred njega su bili Čaba Silađi i Lakatoš Kristijan iz plivačkog kluba Novi Sad. Ostali plivači Dubočice su također ostvarili zapažene plasmane uz vidno napredovanje u postignutim vremenima. Visoki funkcioner Fudbalskog saveza Srbije iz Niša uhapšen je pod sumnjom da je od sudije uzeo 1000 evra kako bi mu omogućio da pređe u viši rang takmičenja, saopštila je policija. U vrlo šturom saopštenju niške policije navedeno je da je Zđ, star 61 godinu, uhapšen zbog trgovine uticajem. Sumnja se da je Zđ uzeo novac u iznosu od 1000 evra od oštećenog kako bi mu omogućio da pređe u viši rang suđenja u Fudbalskom savezu Srbije, piše u saopštenju. Za sada nije poznato kako je prevara otkrivena. Kako navode u policiji, Zđ je određeno policijsko zadržavanje do 48 sati, a protiv njega će biti podneta krivična prijava. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno sa mogućim padavinama. Duvaće pojačan južni vetar. Jutarnja temperatura 3 stepena, maksimalna dnevna do 15. podeoka. Usled očekivane biometeorološke situacije kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savetuje izvesna opreznost. Neraspoloženje i glavobolja su mogući kod meteoropata. Neophodna je dodatna pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste informativnu emisiju Dan radio televizije Caričin grad Lebane. Hvala vam na pažnji i prijatno.